Sličnost trenutne situacije sa događajima koji su prethodili oružanom sukobu između Gruzije i Rusije 2008. godine primetio je Jakov Kedmi. Kako je za televiziju Iton rekao vojno-politički ekspert, bivši šef izraelske specijalne službe NATIV Jakov Kedmi, Rusija nema potrebe da vrši invaziju na teritoriju Ukrajine. Da bi se savladala ukrajinska vojska, nijedan ruski vojnik ne bi trebalo da pređe granicu Ukrajine, kaže Jakov Kedmi. Prema njegovim rečima, sa sredstvima koja su u rukama ruske vojske, vazdušna artiljerija i rakete, bit će potrebno od 5 do 10 sati da ukrajinska vojska prestane da postoji. Nije problem uništiti zarđale sisteme protivvazdušne odbrane tamo gde se nalaze, rekao je Jakov Kedmi. Prema rečima izraelskog vojno-političkog stručnjaka, niko neće podizati barikade, a gužva se očekuje samo na aerodromu i na putu ka zapadnoj granici. Prema rečima Jakova Kedmija, SAD ne vide Ukrajinu kao saveznika ili partnera, već je koriste samo da ostanu blizu Rusije.